Piroćanci su i ove godine imali priliku da uživaju u programu turneje Saxon Tour. Italijanski saksofonista Damiano Grandesso predstavio se programom koji je kombinacija klasične, džez i tehno muzike. Zahvaljujući toj kombinaciji žanrova, oni su u mogućnosti da ovaj program izvedu u različitim mestima za izvođenje muzike, znači mogu i u koncertnim dvoranama i bilo gde praktično. Ovaj projekat je osmišljen prvenstveno da muziku predstavi mlađoj generaciji, to jest njegove generaciji. Muziku koju on svira obično ste mogli da čujete u koncertnim dvoranama, da tako kažem, ali ovaj je više ovako za teatar. Projekat Grandesso Ćera nastao je pre 3 godine u saradnji saksofoniste sa kompozitorom Andreom Ćerom, a ovo je samo prvi deo. Uveliko rade na narednom. Andrej Ćera je jedan vrlo poznati kompozitor koji je angažovan od strane mnogih korporacija automobilske industrije za produkciju zvuka. Ovo je tek prvi korak u njihovom projektu. Ovo je praktično saksofon koji svira uz elektronsku matricu, ali uskoro će biti gotovi projekat kada elektronska matrica reaguje na saksofon, zvuke saksofona. Saxperience on Tour po 6. put organizuje se u Srbiji, a Pirot je ove godine među 5 gradova u kojima gostuje italijanski saksofonista. Turneja je deo Beogradskog festivala saksofona koji je između ostalih podržalo i Ministarstvo kulture i informisanja. Koncert u Pirotu organizovan je u saradnji sa Domom kulture.